Koleginica Biljana Marković je sada u istočnom Sarajevu i donosi nam jednu lepu sportsku priču. Biljana, dobro jutro, izvoli i radujemo se ovoj temi. Dobro jutro kolege, dobro jutro poštovani gledalci. Tema o kojoj jutros govorimo je sport. Rukometni klub Slavija iz istočnog Sarajeva vrši upise novih članova. Ako sve može da postane dio ovog sportskog kolektiva i šta je to još aktuelno u ovom klubu, pitamo našu gošću Tatjana Džebo, trener u rukometnom klubu Slavija. Jutro sa nama. Dobro jutro Tatjana, dobrodošla. Dobro jutro, hvala što ste me pozvali. Upis novih članova je u toku. Ko može sve da se pridruži vašem klubu? Pa, obično ta neka kategorizacija koju smo mi izvršili jesu djeca od 6 do 14 godina, mada evo na ovom prethodnom turniru o kojem ćemo vjerojatno kasnije govoriti, bilo je zaista i mlađe djece. Meni je zaista i drago što je bilo tako. Tako da u suštini i djeca koja su izvan ove starosne kategorije zaista su dobrodošla u naš klub. Šta je sve potrebno za prijavu? Šta roditelji treba da dostave? U suštini, roditelji trebaju samo da dovedu dijete na trening. Potrebna je neka sportska oprema, patike, šorci i neka majica. Ja uvijek volim da kažem dobro raspoloženje. Kako je organizovan rad kluba? Rad kluba je organizovan tako što imamo prvi tim koji se takmiči u prvoj ligi Republike Srpske, kao i mlađe kategorije koje se takmiče u ligi kantona Sarajevo i omladinskoj ligi Republike Srpske. Meni je posebno drago što smo u posljednje vrijeme uspjeli da skupimo određen broj djevojčica s obzirom na to da je rukomet malo manje popularan među djevojčicama. Mi stvarno trudimo se onako da dokažemo da to nije istina. Kada je riječ o ovim mlađim kategorijama, kako su organizovani treninzi, koliko puta sedmično se trenira? Ovako, imamo svaki dan termin u dvorani, s tim da su neki treninzi jutarnji, neki poslije podnevni. To je prilagođeno djeci koja su prva ili druga smjena u školama. Ponedjeljkom i četvrtkom su u 10 časova ujutru, a ostalim danima su poslije podne u 6 i 10. Što se tiče vikenda, imamo te neke naše stalne termine koji su od 11:30 do 13:00, s tim da najčešće kad počne liga, tad to su termine za utakmice u stvari. Kako ste zadovoljni brojem članova i koliko je rukomet popularan u našem gradu? Evo, ja ću prvo odgovoriti na ovo drugo pitanje. Što se tiče rukometa, definitivno je manje popularan od košarke, fudbala, odbojke. Međutim, pa dijelom i zbog rukometnog kluba Slavija, odnosno našeg zalaganja, mislim da postaje sve popularnije među djecom. To dokazuje i ovaj prethodni turnir koji smo organizovali. Zaista broj djece koji se pojavio, mi smo stvarno zadovoljni time. Zadovoljni smo brojem djece s obzirom na to da smo krenuli od nula djece. Sad smo stvarno zadovoljni s tim da naravno imamo ambicije da to proširimo. Malo prije si pomenula da je rukomet popularan i među djevojčicama. Kakvo je stanje u vašem klubu? Što se tiče djevojčica, ja sam jako pozitivno iznenađena. One su čak i bez obzira na svoju starosnu dob dosta zrelije, valjda to tako priroda nametne. Dosta su zrelije, ozbiljnije na treninzima, veća je disciplina, to mogu reći. Posvećene su jako, pogotovo sam pozitivno iznenađena i zadovoljna s obzirom na to da su neke već u tim godinama puberteta. Zaista nema neodgovornosti po pitanju dolazaka i ponašanja na treningu i stvarno onako zahvalna sam im na tome. Šta je tvoja preporuka s obzirom da si trenirala rukomet, zbog čega odabrati ovaj sport? Pa s obzirom na to, malo prije smo razgovarali da rukomet nije toliko popularan. Imam osjećaj da je u rukometu možda malo onako lakše uspjeti, manja je konkurencija u stvari, lakše se tu istaći. Obično ne insistiramo na rukometu. U današnje vrijeme, kad već znate kakve su navike naše djece i kakve imaju oni ambicije, bitno je baviti se sportom. I zaista vidim da dosta roditelja insistira da se dijete bavi nekim sportom. Ono što je obilježilo protekli vikend je turnir boja u organizaciji vašeg kluba. O čemu se radi? Turnir boja je jedna ideja koja je nastala sasvim slučajno. Mi zaista nikad nismo došli u kancelariju
kao da organizujemo neki sastanak i da kažemo e sad moramo nešto osmisliti da bismo privukli djecu. To se sve dešava i te ideje sve se javljaju na nekim druženjima, na nekim kafama, što zapravo i govori o tome da se mi u suštini u klubu i družimo mimo tih sportskih prostorija. Taj turnir boja bio je organizovan za sve nove polaznike. Prethodnu sedmicu bili smo vrijedni pa smo obilazili naše tri škole na ove dvije opštine. U pitanju su osnovne škole. Obilazili smo i držali časove fizičkog, obavljali neku vrstu promocije rukometa. Dosta djece je zaista zainteresovali i svu tu djecu koja su prisustvovala tim časovima pozvali da učestvuju na tom turniru sa preporukom da povedu rođake, sestre, rodice, braću i ostale drugare, što se zapravo zaista i dogodilo. Na tom turniru smo priredili kao neki malo veći veseli čas. U suštini bilo je muzike, bilo je sportskog druženja, bilo je 8 ekipa podijeljenih kao po bojama. Svi su obezbijedili smo za sve takmičare medalje, obezbijedili smo za pojedine te neke sportske pojedinačne nagrade za najboljeg strijelca, golmana i igrača i naravno pehare za osvojena prva tri mjesta. Moj neki utisak tog turnira, odnosno nakon turnira, je zaista pozitivan. Što se tiče te djece, vidim da su prisustvovala i djeca koja treniraju druge sportove, što mi je posebno, posebno drago. Djecu ne treba usmjeravati još uvijek toliko agresivno. Ipak je najbitnije da oni pronađu šta žele i šta vole. Nadam se da će ostati. Već je održan prvi trening nakon tog turnira i broj nove djece koji se pojave zaista veliki i sad na nama je zadatak da tu djecu i zadržimo. Kada je riječ o planu za naredni period, šta vas to očekuje? Isto tako u subotu, najvjerovatnije za vikend, organizovat ćemo neki sličan turnir kako bismo tu djecu tu ostavili, kako bismo zapravo još više njih privukli. Što se tiče planova za te mlađe kategorije, kampovi, druženja, izleti, sve ono što djecu može da animira, da ih odvoji od ekrana, od telefona, od raznih društvenih mreža. A kada je u pitanju prvi tim, pošto se takmiče u prvoj ligi Republike Srpske, definitivno da je opstanak u stvari glavni cilj. S obzirom na to da je ekipa podmlađena, trener insistira na mlađim igračima, oni naravno nemaju još uvijek toliko iskustva, ali mislim da je trenažni proces trenutno jako kvalitetan. Obezbijedili smo im zaista jako dobre uslove za napredak, pa sad do njih je. Mnogo sreće i u ovom dijelu sezone. Tatjana, hvala na izdvojenom vremenu. Hvala puno i pozdrav za sve vaše gledalce. Poštovani gledalci, bila je to naša tema za ovo jutro. Mi ćemo se ovdje pozdraviti. Ja vam želim ugodan dan. Studio.